Šušnjar je osumječen za ratne zločine u Višegradu. Šušnjara su u aprilu ove godine ukapsile francuske vlasti i od tada njegovo izručenje traže pravosudni organi Bosne i Hercegovine. Šušnjar se sumječi da je sudjelovao o počinjenju stravičnog zločina koji je u javnosti poznat kao živa lomača, kada je u kući u Višegradu zapaljeno više od 70 civila bošnjačke nacionalnosti. Radomir Šušnjar, zvani Lalco, je bivši pripadnik paravojne formacije Osvetnici, koja je tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu djelovala na području Višegrada, a na čijem je čelu bio ratni zločinac Milan Lukić. Šušnjar se sumnječi da je 14. juna 1992. godine zajedno sa Milanom i Sredojem Lukićem sudjelovao u počinjenju stravičnog zločina u Pionirskoj ulici u Višegradu. Hobnog 14. jula 92. u kući u Pionirskoj zarobljeno je oko 66 civila bošnjačke nacionalnosti, među kojima je bilo i žena i djece. Živi su zapaljeni a unutrašnje skuće pucano je iz automatskog naoružanja. Ubijeno je 59 osoba, samo 7 žrtava uspjelo se spasiti i preživjeti. Najmlađa žrtva ovog zločina bila je beba od dva dana, koja nije uspjela dobiti ni ime. Šušnjer se od vlasti Bosne i Hercegovine skrivao u Francuskoj, nakon što ga je lociralo tužilanštvo Bosne i Hercegovine. Od pravosudnih institucija Francuske zatraženo je njegovo hitno hapšenje i izručenje pravosuđu Bosne i Hercegovine. Cijela operacija izvedena je izvedena u saradnje sa Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju. Žrtve se nadaju da će tužilaštvo i sud Bosne i Hercegovine adekvatno procesuirati šušnjara i da će on odgovarati za ovaj zločin. Želimo učiniti sve da ovaj zločin protiv čovječnosti koji ne zastarijeva bude do kraja rasvjetljen, a počinioci osuđeni i kažnjeni ne samo pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju, koji je na kraju svog mandata već i pred nacionalnim sudovima. Do danas nije pronađena ni jedna kost živo spaljenih ljudi. Za ovaj zločin Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju osudio je Milana i Sredoja Lukića za progone na političkim, rasnim i vjerskim osnovama, nehumana činjenja i istrebljenje, kao i ubistva i okrutne torture. Milan Lukić je osuđen na kaznu doživotnog zatvora, a Sredoje Lukić na 27 godina zatvora.